العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zahvaljujem uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala na svim blagodatima, donosim salavat i salam na njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, njegove ashabe i sve njegove iskrene sedbenike do sudnjega dana. Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala naslovio je 13. poglavlje u svom dijelu Rijadu Salihin kao poglavlje Babu Bejani Ketrati Turiqil Khair, poglavlje o mnoštvu raznolikih puteva u činjenju dobra. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: وَمَا تَفْعَلُ مِنْ خَيْرٍ فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٌ. Ono što od dobra vi uradite, to Allah zaista zna. I kaže Allah subhanahu wa ta'ala: وَمَا تَفْعَلُ مِنْ خَيْرٍ يَعْلَمْهُ اللَّهُ. Ono što od dobra uradite, to Allah zna. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Onaj ko uradi koliko je trun dobra, vidjet će ga. مَنْ عَمِلَ صَالِحًا فَلِنَفْسِهِ. Onaj ko uradi dobro, pa učinio ga je za svoje dobro, za svoju korist. I mnogi drugi ajeti koji govore o ovom poglavlju. Autor je dakle spomenuo ova četiri kuranska ajeta. Dva ajeta su dakle iz sure Al-Baqara, a imaju, kada se prevede na bosanski jezik, imaju slično značenje. وَمَا تَفْعَلُ مِنْ خَيْرٍ فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٌ. Ono što od dobra uradite, Allah za to sigurno zna. وَمَا تَفْعَلُ مِنْ خَيْرٍ يَعْلَمْهُ اللَّهُ. Ono što uradite od dobra, to Allah zna. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Ko uradi koliko je trun dobra, vidjet će ga. مَنْ عَمِلَ صَالِحًا فَلِنَفْسِهِ. Onaj ko uradi dobro, za svoje dobro ga je uradio. Autor rahimehullahu ta'ala je spomenuo mnoštvo poglavlja o mnoštvu raznolikih puteva kada je u pitanju činjenje dobra. I zaista postoje mnogi načini da čovjek uradi dobro. Prije svega moramo znati da čovjek može činiti dobro na način da se angažuje fizički, dakle fizički poslov. Može učiniti dobro svojim imetkom i može učiniti dobro da upotrijebi oba ova dobra, dakle da upotrijebi i fizičku aktivnost, a i da dobro bude popraćeno novčanim ulaganjem. Navest ćemo i primjer. Fizička aktivnost čovjeka ogleda se u tome da recimo obavlja namaz, da posti, da obavi hadž, iako hadž u sebi ima i ovaj drugi vid načina činjenja dobra. I mnogi drugi ibadeti koje čovjek mora činiti ulažući fizički napor. To je jedan vid činjenja dobra. Da se čovjek, dakle, fizički zalaže da učini neko dobro. Od materijalnih dobara jeste izdvajanje zekijata, izdvajanje sadakatul fitra, dijeljenje na Allahovom dželešanu u putu općenito i u svemu onome što je na putu činjenja dobra. Jer čovjek, dakle, kada je dijeljenje na Allahovom dželešanu u putu, može se ogledati u različitim vrstama dobrih dijela. Pa dakle, na prvom mjestu spominjemo zekat, zatim sadakatul fitr, zatim dobrovoljno dijeljenje u ostale vidove hajrata. I imamo dobra dijela u kojima zalažemo i svoje tijelo, dakle ulažemo fizički napor, ali neophodno je i da čovjek to potpomogne financijski, odnosno da ulaže svoj imetak kako bi se to dobro djelo učinilo. To je, na primjer, obavljanje hadža za mnoge ljude, jer ne mogu otići na hadž bez materijalnih ulaganja. Ne može čovjek sad s naših prostora kazati: odoh ja otići na hadž, imam dobru volju, ali nemam financijskih sredstava pa da može otići. Dakle, mora uložiti
financijska sredstva da bi otišao na hadž. Oni koji borave u Mekki, oni mogu otići na hadž da njima nisu potrebna financijska sredstva. Zato hadž može biti i samo fizički napor, a može biti i fizički i materijalni napor. Ali borba na Allahom Đelešanu putu za svakog pojedinca obuhvata, onoga ko se bori na Allahom Đelešanu putu, obuhvata jedno i drugo. Čovjek da bi otišao u borbu na Allahom Đelešanu putu, neophodno je da ima materijalni sredstava. Odnosno, ako nema on da ih on založi, neko mora uložiti materijalna sredstva da bi otišao neku borbu na Allahom Đelešanu putu. Jer znamo da borba na Allahom Đelešanu putu iziskuje materijalna sredstva. Iziskuje da se čovjek potpomogne za borbu na Allahom Đelešanu putu. Znamo da je Uthman ibn Affan radijallahu ta'ala anhu recimo opremio Džejšul Usr, opremio kompletnu vojsku. Bilo je onih koji nisu mogli, spominjali smo to kako to Allah Đelešanu opisuje, vraćali su se tawallawa a'yunhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Vraćali su se suznih očiju zbog toga što nisu imali šta da podijeli. Jer nisu mogli da idu u boj zato što nisu imali materijalnih sredstava, pa su zbog toga plakali. Došli su Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam, tražili jahalice, tražili pomoć da idu, međutim poslanik alejhi salatu vesselam im nije to mogao dati. Dakle, vidimo da je neophodna materijalna pomoć da bi čovjek otišao u borbu na Allahom Đelešanu putu. I na Allahom tebareke ta'ala putu, dakle, čovjek zalaže svoj imetak i zalaže svoj život. Allah subhanahu wa ta'ala je čovjeku dao priliku da na različite načine zarađuje dobra djela. Da na različite načine može da zaradi dobra djela. Allah subhanahu wa ta'ala nam nije dao jednu vrstu dobrih djela da ih činimo pa da se umorimo. Jer čovjek kada bi činio samo jednu vrstu dobrog djela, mogao bi se umoriti u tome. Moglo bi mu to postati dosadno, moglo bi mu to postati zamorno. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala dao ljudima priliku da na različite načine zarade dobra djela. Negdje ulažući novčana sredstva, negdje ulažući svoj fizički napor, negdje kombinacija jednoga i drugoga. Pa vidimo, na primjer, kako kaže Allah subhanahu wa ta'ala, فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ, natječite se u činjenju dobra. Khairat, spomen, u vrstama dobra, u mnoštvu dobra, khairat, množina je spomenuta. Nije spomenuto jedno dobro, što je pokazatelj da ima više načina za činjenje dobra, pa Allah subhanahu wa ta'ala, dakle, čovjeku ostavio priliku da na različite načine zarađuje dobra djela kod uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. S obzirom da čovjek može činiti dobra na različite načine, Allah subhanahu wa ta'ala je nekim ljudima omilio obavljanje namaza. I vidite ih kako su u namazu skrušeni, kako namaz potpuno obavljaju, koliko su se posvetili namazu, pa čak noćnom namazu itd. I Allah subhanahu wa ta'ala mu je omilio obavljanje namaza. Vidite ljude kojima je Allah Đelešanu omilio post, pa posti, Davudov post, hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, i mi smo počašćeni da tu u našem komšilu koji imamo one koji poste Davudov post. Nije Davudov post jedan dan postiti, jedan dan mrsiti, nešto što se dešavalo u prijašnjim generacijama. Hvala Allahu Đelešanu, imamo ljude na našim prostorima koji praktikuju ovu vrstu posta, jedan dan poste, a jedan dan mrsi. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala nekim ljudima omili učenje Kur'ana. I vidite ih da se stalno druže sa Allahom Đelešanu u knjigu. Vidite ih u mesčedu, dođu ranije na namaz pa uče Kur'an. Vidite ih da ostanu iza namaza pa uče Kur'an. Vidite ih naveče u svojim kućama uče Kur'an. Vidite ih da se konstantno druže s Kur'anom. Kada sjednete s njima u auto, slušaju Kur'an. Kada im dođete kući, u kući slušate Kur'an. Gdje god se krećete, vidite da se ljudi druže puno sa Kur'anom. Allah subhanahu wa ta'ala im je omilio tu vrstu ibadeta i puno se trude kada je u pitanju učenje Allahove tebareke ta'ala knjige. Allah subhanahu wa ta'ala je nekome omilio dijeljenje na njegovom putu. I vidite kako konstantno razmišlja gdje može učiniti neko dobro i uvijek dijeli svoj imetak i apsolutno mu nije žao niti teško da udijeli na Allahovom tebareke ta'ala putu. Uvijek traži puteve hajra i dijeli.
Nekome je Allah subhanahu wa ta'ala omilio, recimo, brigu o siromasima, nekome o jetimima, nekome brigu o učenicima. I vidite ljude koji se brinu o tome, imaju li sva djeca udžbenike u školi, vidite, brinu se, imaju li, ima li neko ko je potencijal, neko od muslimana, ko prakticira vjeru, da je u nekom teškom stanju, da mu je potrebna stipendija, pa se brinu oko toga. Allah dželešanu im je omilio brigu o toj vrsti muslimana, za koje on smatra, naravno, da su potrebni muslimanima, i to je uistinu tako, ali Allah dželešanu mu je omilio tu vrstu ibadeta i on se trudi oko toga. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala je ostavio ljudima prostora da mogu učiniti hajrate na različite načine. I čovjek može da pravi kombinaciju tih hajrata. Možda u određenom trenutku da određena vrsta ibadeta čovjek možda postane ponekad i teška. Pod navodnim znacima kažem teška. Ali kada učini neke druge vrste dobrih dijela, to ga uvijek povuče da nastavi sa činjenjem drugih vrsta dijela. Jer vidite kako Allah subhanahu wa ta'ala iz svog rahmeta prema nama dao nam je mogućnost da mi možemo, recimo, kroz vidove zikra zaraditi dobra djela. Kroz obavljanje namaza, kroz dijeljenje na Allahu dželešanu u putu, kroz post i druge vrste hajrata. I čovjek kada čini te raznovrsne ibadete, onda se on ne umori, jednostavno ne postane mu monotono činjenje ibadeta. I to je Allahu dželešanu rahmet prema njegovim stvorenjima. U današnje vrijeme je posebna vrsta ibadeta neophodna muslimanima. O tome govori šejh ibn Uthejmin, rahmetullahi ta'ala alejhi rahmeten vasi'atan, govori o potrebi u današnje vrijeme, o potrebi sticanja znanja, koje je jedno od velikih vrsta ibadeta. Dakle, ubraja se u veliki ibadet kod uzvišenog Allaha dželle šanu. A zašto se ubraja u veliki ibadet? Zato što, kako on kaže, muslimanima je neophodno šerijatsko znanje da bi mogli robovati uzvišenom Allahu dželešanu. I neophodno je sticanje znanja kako bi se ljudima ukazalo na puteve dobro, kako ljudi ne bi lutali, kako se ljudi ne bi udaljili od Allahu dželešanu u vjeri. I to je hajrat koji se prenosi na druge ljude. To nije hajrat koji se zaustavlja na samom počinivcu. Jer kada se podučite nečemu od znanja, kada nešto naučite, pa to prenesete drugim ljudima, to ćete podučiti još jednog čovjeka, on može prenijeti još nekom, on može prenijeti još nekom. I dakle, taj hajrat koji učinite, on se prenosi na druge ljude. Za razliku od drugih vrsta hajrata, na primjer od namaza, noćnog namaza i tome slično, u većini slučajeva to se zaustavi na čovjeku koji je taj hajrat i učinio. Međutim, sticanje znanja, podučavanje drugih ljudi prenosi se na druge ljude i tvoje dobro djelo se umnožava. Svako ko bude to dobro djelo poslušao od tebe, ti si mu prenio, ti ćeš imati nagradu što on to radi, a njemu ništa neće biti umanjeno. I to je vrijednost prenošenja hajra do drugih ljudi. Kako kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, "Ad-dallu 'ala al-khayri kafa'ilihi." Onaj ko ukazuje na dobro je poput onoga ko ga čini. Dakle, kada ukažemo nekom na činjenje nekih vrsta dobrih dijela, sve to što on uradi, mi ćemo biti za to nagrađeni. S tim da njima neće biti umanjeno. Pa zamislite, podučimo čovjeka, recimo, obavljanju namaza, ili ga podučimo nekim vrstama adaba, recimo čovjek jede lijevom rukom i kažemo mu, Allah dželešanu ti se smilovao, šeitan jede lijevom rukom, nemoj ti jesti lijevom rukom. Rekao je poslanik alejhi salatu vesselam, Semillah, spomeni Allahovo ime, kaže Bismillah, kul bi jeminik, jedi svojom desnom rukom, va kul mimma jelik, jedi ono ispred sebe, jedi ispred sebe, ono što slijede, ono što je ispred tebe, nemoj jesti ispred drugih ljudi, nego jedi ispred sebe. I čovjek nas u tome posluša, ne jede lijevom rukom kao što mnogi ljudi praktikuju u novije doba, uzme kašiku, uzme viljušku u lijevu ruku, a nož u desnu. Jer nije baš toliko vješt da gudi lijevom rukom, nego lijevom rukom dobro drži, a desno sjeđe. I onda naravno lijevom rukom jede. Ovo je preuzeto iz druge tradicije, od tradicije drugih naroda.
To nije naša tradicija. Ako musliman već upotrebljava viljušku prilikom jela, onda neka drži desnom rukom, a lijevom rukom ne kreže nožem. Ne mogu, ne znam kako ću ja to. Musliman će se naučiti ako to ne prakticira. Ili u protivnom, lijepo kaže bismillah i svojim prstima jedeš. I da jede desnom rukom. I zamislite, neko vas posluša i ne bude više jeo lijevom rukom. I mu kažete, jedi desnom rukom, spomeni Allahovo ime, nije puno zapamtiti. I jedi ispred sebe, nemoj jesti ispred drugih ljudi. I čovjek vas posluša. I on za vrijeme svoga života, za vrijeme svoga života još jede 5 milijuna puta. A ti samo bereš dobra djela. Samo zato što si ga podučio. Ne znamo koliko će on živjeti. I koliko će puta jesti. Samo toku dana koliko puta je kari bismillah. A ti si ga podučio to. I svakog dana ono što je on uradio i ti bereš dobro djelo. I on oženi se ako nije oženjen ili žena uda se, ako nije udata, izrade potomstvo. I oni svoje djece nauči. Djeco, kad hoćete jesti, kažete bismillah. Jedite desnom rukom, jedite ispred sebe. A ti koji si njega podučio, imaš nagradu i to što njegova djeca to radi. Pa sutra djeca svoje potomstvo nauče tome. A da ne govorimo o tome ako još koga drugog nauče. I ti hajrati se množi. Zato šejh ibn Utejmije rahmetullah ta'ala alejhi skreće pažnju na ovu vrstu hajra. Jer čovjek kada prenosi hajr, može mnogo dobrih djela da uradi. Čovjek zaista može mnogo dobrih djela da uradi. I ova vrsta hajra je za čovjeka plodonosna i trebao bi da se posvijeti ovoj vrsti hajra, odnosno činjenju ove vrste dobrih djela. Nemojmo podcijeniti ove stvari. Zamislite, čovjek je samo jednu stvar da poruči. To se može umnožiti, a vi u suštini jednog dana ste to samo uradili, u roku od 5 minuta. A narednih 60 godina ili 100 godina ili 200 godina ili 500 godina možete brati hajrove od toga. Subhanallah, koliko je Allah subhanahu ta'ala milosti prema nama. I ostavio nam je priliku da mi na takve načine možemo uknjižiti mnogo dobrih djela. Recimo da hasenata naših učenjaka, zato su oni al-ulema'u waratatul anbiya, učenjaci su nasljednici poslanika. Šejh ibn Utejmije rahmetullahi ta'ala alejhi je preselio na ahiret. Jel tako, preselio na ahiret. Mi se družimo već nekoliko godina komentarišući dijelo koje on prokomentarisao. Ja sam vam prenio njegovih riječi do sada na hiljade. On, rahmetullahi ta'ala, ih preselio, a on od ovoga ima korist. Samo što se govori, što se prenosi. A njegov učitelj od toga ima korist. To su hajra. Mi ćemo podučiti nekoga, prenijećemo to, rekao je šejh ibn Utejmin, to, ovo govorimo recimo za učenjak, zato učenjaci imaju takvo mjesto. Ali učenik može da uradi puno toga. Učenik može podučiti svoje članove porodice, podučiti nekoga od svojih prijatelja, komšija i da zaradi dobrih djela. I nemojmo ove stvari podcjenjivati, jer ove stvari su sastavni dio naše vjere i na kraju krajeva to su hajrati koji ostaju kao trajna sadaka za nas. Sve dok neko to radi, mi ćemo zato, inša Allah, imati nagradu. Šejh ibn Utejmije rahmetullahi ta'ala alejhi je skrenuo pažnju na potrebu sticanja šerijatskog znanja na ispravnim osnovama. Da čovjek ne bude smio, pod navodnim znacima, da ne bude čovjek smio kada je u pitanju znanja. Pa da čovjek izdaje fetve, pa da on tumači, pa da se uzdiže nad učenjacima i tome slično. Da sebi da za pravo da govori o Allahu Dželešanu, o njegovoj vjeri, ono što nije istina. Ili da govori o Allahu Dželešanu bez znanja. Na to šejh ibn Utejmije skreće pažnju i zbog toga govori da je nužno sticanje znanja, sticanje šerijatskog znanja, a za sticanje šerijatskog znanja je neophodna strpljivost, upornost i neophodno je vrijeme. To jest da čovjek provede dosta vremena učeći. Subhanallah, jučer sam baš bio prisutan jednom telefonskom razgovoru kada učenik razgovara sa svojim učiteljem. Razgovara sa jednim šejhom i šejh ga savjetuje po određenom pitanju.
zaista sam se još jednom iznova zadivio edebu, edebu učenika prema svom učitelju. Subhanallah, kad neko stiče znanje na koljenima. Šta to znači na koljenima? Kada neko stiče znanje na skupovima znanja. Allah subhanahu wa ta'ala mu u tome da beriče. Pa se ljudi nauče i odgoju, nauče se edebu, nauče se ponašanje. Nije smisao u tome da čovjek nauči mnogo podataka, da mnogo podataka unese u glavu. Nego se smisao ogleda u tome da čovjek nauči, da stekne znanje i da po tom znanju radi. Da stekne znanje koje će ostaviti traga na njemu. Koliko ljudi imate, nešto će vam kazati, a u suštini on to sam neće raditi. Nego, kada čovjek govori nešto, on to sam i radi, prakticira. Pa kako se lijepo ophodi prema šejhu i kako ga šejh savjetuje, a on njemu uzvraća, pa šejh, ti si naš uzor, ti si nas podučio tome. Ti si nas podučio. Ništa ne radimo drugačije od onoga kako si nam ti ukazao da trebamo da radimo. Subhanallah, iako je to čovjek koji danas puno hajra radi, ipak on zna da je šejh podučio ga velikom dobru, da mu je ukazao na mnoge puteve dobra. I dan danas, iako je on danas u poziciji možda učitelja, isto se ponaša prema svome učitelju onako kao što se ponašao vjerovatno na samom početku sticanja znanja. To je odlika onih koji su se okoristili o znanje. Nikada se čovjek nad znanjem neće uzdizati. Nad znanjem nema uzdizanja. Oni kojima je Allah subhanahu wa ta'ala podario znanja, makar bili mlađi od nas, trebamo saslušati to znanje od njih i okoristiti se od toga. Allah subhanahu wa ta'ala je izjednačio sticanje znanja sa borbom na njegovom putu. Pazite, izjednačio sticanje znanja sa borbom na njegovom putu. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَا كَانَ الْمُؤْمِنُونَ لِيَنْفِرُوا كَافَةً. Neka svi mu'mini ne izlaze u borbu na Allahovom putu. Neka ne izlaze svi. Odjedno neka ne izlaze. فَلَوْلَا نَفَرَ مِنْ كُلِّ فِرْقَةٍ مِنْهُمْ طَائِفَةً لِيَتَفَقَّهُ فِي الدِّينِ. Nego neka jedna skupina ostane da stiče znanje. لِيَتَفَقَّهُ فِي الدِّينِ. Da steknu znanje iz vjere. Allah subhanahu wa ta'ala neka ne izlaze svi, nego neka ostane jedna skupina onih koji će sticati znanje. Zašto? Za borbu na Allahovom dželešanu putu potrebno je znanje o određenim propisima u toku borbe na Allahovom putu. Ali šta kada se muslimani vrati iz borbe na njegovom putu? Šta ako narod ostane neznalica? Ako ljudi ostanu neznalica? Ko će izići sutra u borbu na njegovom putu? Zato kaže Allah subhanahu wa ta'ala وَلِيُنْذِرُوا قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ. Da opomenu svoj narod kada im se vrati. Jer je neophodno podučavanje ljudi Allahu i Đelešanu vjeru, kako bi ljudi ispravno robovali uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Imam al-Nawawi rahimahullahu ta'ala spomenuo je i nekoliko haditha u ovom pogledu. Spomenuo je hadith Abu Dharra Junduba ibn Junadi radijallahu ta'ala anhu koji kaže: Kultu ja Rasulallah, ajul a'mali afdal? Rekao sam, kaže Abu Dharra Junduba ibn Junadi radijallahu ta'ala anhu, rekao sam o Allahu poslaniče, ajul a'mali afdal? Koje je najbolje dobro djelo? Kale al-imanu billahi wal jihadu fi sabili. Pa je rekao iman u uzvišenog Allaha i borba na njegovom putu. Kultu ajur rekabi afdal? Pa sam mu pitao koji robovi su najbolji. Robovi, dakle, koje posjeduju ljudi. Kale anfesuha inda ahliha wa aktaruha thamana. Pa je rekao Resul sallallahu alaihi ve sellem najcjenjeniji kod njihovih vlasnika. Dakle, najcjenjeniji, najpoštovaniji, najbolji kod njihovih vlasnika. I oni koji su najskuplji. Oni koji su najskuplji. Dakle, da je najbolji, da je najposlušniji, da najbolji izvršava svoje obaveze i da je najskuplji.
Vidjet ćemo zbog čega je ovo važno, zato naglašavam ovo. Kultu fa illam af'al, a šta kaže ako ja ništa od toga ne uradim? Kale tu'inu sani'a, kaže pomozi drugoga u njegovom poslu. Tu'inu sani'a, pomozi nekoga u njegovom poslu koji on obavlja. Au tasna'u li ahraq, ili kaže uradi, pomozi onoga da uradiš djelo onome koga ne zna uraditi, odnosno nije u mogućnosti da ga završi. Neko je počeo nešto raditi, pa nije u mogućnosti da to završi, to jest ne zna ga završiti. La yutqinuhu, nije sposoban da ga završi. Počne raditi neki posao i vidite da se on pati, da se muči, da ne može da završi. A vi to možete otkloniti od njega, pomozi mu i to se ubraja, dakle, u dobra djela. Ko tu ja, Rasulallah? Pa sam rekao, kaže Ebu Dhar, ara'ayta in ba'uftu ala ba'd al-'amal, kaže ovo Allahu poslaniče, šta ako ne mognem ni neki posao obaviti? Qala takuffu sharraka 'an an-nas fa innaha sadaqatun minka 'ala nafsik. Pa mi rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, takuffu sharraka 'an an-nas, nemoj činiti zlo ljudima. Fa innaha sadaqatun minka 'ala nafsik, jer to je tvoja sadaka, to je kao sadaka od tebe. To je kao sadaka od tebe. Jer čovjek da sačuva druge ljude svoga zla, već si učinio dobro. Pazite, da samo sačuvaš ljude svog belaja, svog zla, već si time učinio dobro. Ashabi Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, su ga ispitivali koje je to najbolje djelo, koje je djelo najdraže Allahu dželle šanuhu i tome slično. A to su ispitivali kako bi ta djela činili. To su ispitivali kako bi ta djela činili. Nisu to ispitivali da bi nekom nešto dokazivali, nego su to baš ispitivali kako bi oni ta djela učinili. Pa je Abu Dhar pitao ovo i bojeći se da neće moći nešto od ovoga spomenutog učiniti, kada šta ako nisam ni to u stanju, Allahu poslaniče, pa mu Allahu poslanik alejhi salatu vesselam spominje onu za što mu nije potreban nikakav velik trud, fizički napor i tome slično, nego treba samo ljude sačuvati svoga belaja. Pa kaže Ibn Mas'ud radijallahu ta'ala anhu Allahu poslaniku alejhi salatu vesselam, ejul amali ahabbu ila Allah, koje djelo je najdraže Allahu dželle šanuhu? Pa mu kaže Rasul sallallahu alejhi ve sellem, as-salatu ala waqtiha, namaz na vrijeme, namaz obavlja na vrijeme. Qultu thumma ay? Qala birru al-walidayn. Zatim je upitao a ko je nakon toga? Pa mu je rekao dobročinstvo prema roditeljima. Qultu thumma ay? Qala al-jihadu fi sabilillah. A nakon toga je rekao koje slijedi, kaže borba na Allahovom dželešanu putu. Dakle, najdraže Allahovom dželešanu djelo je da čovjek obavi namaz u propisano vrijeme, da ga obavi na vrijeme, zatim dobročinstvo prema roditeljima, a zatim borba na Allahovom tebareke ta'ala putu. Abu Dhar radijallahu ta'ala anhu pita Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam o tome koje djelo je najbolje. Pa mu kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, vjera u uzvišenog Allaha dželle šanuhu, a zatim borba na njegovom putu. A zatim pitao, a koji robovi su najbolji? A koji robovi su najbolji? Pa mu Resul sallallahu alejhi ve sellem to pojašnjava. Da se radi o onima koji su najcjenjeniji kod svojih vlasnika. Dakle, najviše ispunjavaju obaveze, najbolji su. Najbolji su. Šta treba s njima uraditi da ih čovjek oslobodi? Zato on pita koji robovi su najbolji za oslobađanje. Onaj koji je najbolji, najcjenjeniji, koji je najskuplji, da takvog oslobodiš. To je najbolje djelo. Ne da oslobodiš ono ko neće ništa da radi, ko je najjeftiniji i tome slično. Nego da oslobodi najbolje groba. Pa se Abu Dhar radijallahu ta'ala anhu, naravno, ako nema takvih uslova, šta onda? Šta će onda uraditi? On je postavljao sve pitanje iza pitanja, kako bi sve te mogućnosti, kako bi imao preglednost potpunu i kako bi na kraju krajeva vidio i posljednje mogućnosti. Jer Rasul sallallahu alejhi ve sellem u hadithima je na kraju znao kazati nešto što čovjek, za što čovjeku ne postoje, ne pravi nikakav napor. Na primjer, ko od vas vidi loše djelo?
neka ga ukloni rukom. Pa ako ne može, neka ga ukloni jezikom. Pa ako ne može ni to, ostaje priziv srce. Zato ti ne treba ni napor, nećeš biti nibljen ako kažeš i ako se usprotiviš, ništa se neće desiti. To je, ali to je neslabivi iman. Ostala je zadnja mogućnost, ako nemaš ove prethodne mogućnosti, ostala je zadnja vrsta. I u ovom hadithu Rasul sallallahu alaihi wa sallam kaže Abu Dharr, ostala je zadnja mogućnost da druge ljude sačuvaš svoga zla. To će se računati kao sadaka za tebe. Kao da si već sadaku udijelio. A pogledajmo život ashaba radijallahu ta'ala anhum wa radahum. Len tenalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Vi nećete postići dobro sve dok ne budete dijelili ono što vam je najdraže. Zato je Rasul sallallahu alaihi wa sallam i opisao roba da je najbolje osloboditi onog roba koji je najcijenjeniji, koji je najskuplji. Dakle, onaj koji je najbolji. Shodno ovom kuranskom ajetu. Len tenalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Nećete postići dobro sve dok ne budete dijelili ono što je što najviše volite. A kakvi su bili ashabi radijallahu ta'ala anhum barda'a? Recimo, Omer ibn Khattab radijallahu ta'ala anhum kaže, kad se sjetim ovog kur'anskog ajeta, moram nešto uraditi. Kaže, Allahu poslaniče, najdraži od moje imovine mi je voćnjak u Hajberu. Šta da uradim s njim? Moramo dijeliti nešto što mi je najdraže. Ja neću postići dobro ako to ne budem uraditi, ono što mi je najdraže. Pa mu Rasul sallallahu alejhi ve sellem daje savjet šta će uraditi. Zadrži glavnicu, a plodove podijeli. A plodove dijeli. I ova predaja je jedna od osnova kada su u pitanju vakufi. Zadrži glavnicu, a plodove dijeli. Ibn Umar radijallahu ta'ala anhuma je također dijelio ono što mu je bilo najdraže od njegove imovine. A Ebu Talha radijallahu ta'ala anhu, kada je objavljen ovaj kur'anski ajet, došao je Allahom poslaniku alejhi salatu vesselam i rekao: zaista mi je najdraži moj imetak palmnjak koji je bio tu blizu mesjeda poslanika alejhi salatu vesselam u Medini. To mi je najdraži palmnjak. A to je bio palmnjak u kome je bilo i vode, pa je poslanik alejhi salatu vesselam znao doći napiti se lijepe, ukusne vode tu u tom palmnjaku. Jer Allah poslanče, ovo mi je najdraži palmnjak. Najdraža moja imovina. Stavljam ti je na raspolaganje, stavljam je na raspolaganje Allahu i njegovom poslaniku alejhi salatu vesselam. Ti je podijeli kako ti kažeš. Ja ću je podijeliti odnosno kako ti kažeš. Ti je rasporedio. Kaže mu Rasul sallallahu alejhi ve sellem: behin, behin. Ovo je način izražavanja divljenja, odnosno zadovoljstva. I kaže mu, to je velika trgovina, velika zarada. Kaže mu Rasul sallallahu alejhi ve sellem. I onda mu daje Rasul sallallahu alejhi ve sellem savjet šta će uraditi. Ara en teđalaha fil akrabin. Ja smatram da je trebaš podijeliti svoj najbližoj rodini. A zdaj Rasul sallallahu alaihi wa sallam, da je podijeliš svoju najbližoj rodbini. Pa je Abu Talha radijallahu ta'ala anhu podijelio to svojoj rodbini. Zamislite, pazite, ovdje savjeta Rasula sallallahu alaihi wa sallam, održavanje rodbinskih veza. Potreba rodbini i čovjekovo dijeljenje rodbini. Pogledajte, koje nesuglasice danas vladaju među ljudima kada su u pitanju rodbinske veze. Ne mogu ja samo kuću napraviti pored mog rođenog brata. Otići negdje u drugo selo nije problem. Samo nemoj da mi je blizu brat moj. Nemoj da mi je blizu otac. Nemoj da mi je blizu mati. Nemoj da mi je blizu sestra. Da ne pričamo o tome da tu ima amidža, da tu ima još neko od rodbine. Samo nek nisu oni blizu. Tako to vlada kod mase ljudi. Nemoj samo da mi je rodbina blizu. Rasul sallallahu alejhi ve sellem kaže mu, Talha podijeli svojim najbližim. Zamisli danas da ti imovinu koju najviše voliš, da podijeliš na svoje najbliže. Subhanallah, naša vjera
podstiče nas na održavanje rodbinskih veza, podstiče nas na činjenje dobra i drugim ljudima. Ali Rasul sallallahu alejhi ve sellem kaže u Talhi da podijeli tu imovinu, da je podijeli svojim najbližim. Ali pogledajte njihove brzine u primjeri kuranskih ajeta u praksi. Nije to dakle slučaj samo jednog čovjeka. Nije to samo jedan ashab radi. Nego su najbolje dijelove svoje imovine, znali su da je to najbolji dio njihove imovine i da samo to trebaju da podijeli. Jer kaže Allah subhanahu wa ta'ala لَنْ تَنَعَنُ الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُ مِمَّا تُحِبُّونَ Nećete postići dobro sve dok ne podijelite ono što vam je najdraže, ono što najviše volite. Pa jedan od ashaba radijallahu ta'ala je oslobodio robinju koja je bila bizantijskog porijekla. Nju je najviše volio, ona mu je bila najdraža. I nju je oslobodio radi ovog kur'anskog ajeta. Primjene ovog kur'anskog ajeta. I kaže, ako bi šta uradio u pogledu nje, ako bi šta u pogledu te robinje uradio, kaže, oženio mi. Toliko mu je bila draga ta robinja i nju je oslobodio radi uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, samo radi objave ovog kur'anskog ajeta. Zamislite koja je to, koja je ljubav prema uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala i koliko su ashabi radi Allahu ta'ala anhum stavljali ove kur'anske ajete ispred svojih težnji i onoga što vole od dunjaluka i njegovih ukrasa. Ovo nam je naravno jedan od pokazatelja da se u životu trebamo dobro organizirati i da se trebamo žuriti kada je u pitanju činjenje dobra. I nemojmo zaboraviti ovaj kur'anski ajet i nemojmo zaboraviti da za vrijeme svoga života moramo udjeliti od onoga što najviše volimo. Nemojmo to zaboraviti. Sahabi radijallahu ta'ala anhum su praktično pokazivali da su od svoje imovine dijelili ono što im je bilo najdraže. Pa malo u životu svome analizirajmo šta nam je to toliko drago, pa ga udjelimo na Allahovom dželešanu putu. Nadam se inšallahu ta'ala da smo to u mogućnosti i Allaha dželešanu molimo da nas u tome pomogne, da svoj imetak i priviskamo i da vidimo šta nam je od naše imovine drago i šta to mi možemo udjeliti i da u istinu budemo na tragu naših ispravnih prethodnika. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da nam grijehe naše oprosti, da nas učvrsti na putu istine, nastavi u džennetu sa poslanicima, šehidima, iskrenim i dobrim ljudima. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.